Ja sam Olga, prezime moje Ilinske, ja Ukrajinka. Dolazim iz grada Harkova. Zbog toga što je počelся rat, moj grad je bio bombardiran svaki dan. I mi smo morali otići. U Hrvatsku sam došla zbog toga što moj djed i moj bivši muž radili u kompaniji Naftogaz. I kad mi smo u svibnju, mislim, moj muž otrimao lista i s predlogom što možda evakuirati se u Hrvatsku, grad Osijek, i u ovom dopomože nam fundacija Nova Sutra. I mi smo odgovorili što mi slažem i nakon ovoga autobusom nas evakuirali iz Harkova do Hrvatske. Došao sam s mamom, a na putu mi smo se zaustavili u jednom ukrajinskom gradu. Živjeli tamo negdje 2 tjedna. Nakon toga već smo došli u Osijek. Mislio sam da bit će puno gore nego sada mi imamo. Mi smo mislili što mi ćemo žiti u nekom lageri ili tam gdje puno ljudi će biti, ali kad mi uvidjeli naš stan, mi smo bili sretni zbog toga što mi možemo žiti zajedno s sinom sami. To je bitno kad u stanu imaš svoju sobu, neki svoj prostor u kojem možeš raditi, možeš odmarati. Mislim da, to je bitno. Svi Ukrajinci, ja također, mi ne možemo planirati na jako duge vremena. Sad imamo u mislях što sin mora završiti gimnaziju, zbog toga što on je počeo sada u 2. razredu i može on će željeti postupiti u sveučilište u Osijeku, no i ja će biti kod njega. Da. Osijek meni jako sviđa i ja ne znam što će biti s mojim gradom, s moje krajine i stranom, ne znam. Sada ja radim online u Ukrajini, pokušam zberегти сейф moj posao u Ukrajini. Zbog ovo moram raditi online. Ja radim kao docentica u sveučilištu i poki naši studenti mogu učiti se online, ja učim i online. Još u Osijeku, u Hrvatskoj, ja volontiram u Ukrajinskom centru kao volonter i kao učiteljica slikanja za djecu i odrasli. I mi smo s Ukrajincami i slikam i pravim izložbe i pokušam znajomiti, oprostite mit, Osječan s nami, s našою українською kulturою. Pozvat ćemo u naš ukrajinski centar, na naše nastave, na naše praznike. Također na naše nastave i slikanja kod nas je hoda i hrvatska djeca. Sretna ja sam što ja u Hrvatskoj, zbog toga što i jezik vaš mi možemo brzo razumjeti i možemo učiti. Sretna s toga što mi jako slični, mentalitet naš sličan i mi ne osjećaємо razliku među vama i nama. No i zbog toga što vaši ljudi jako druželjubivi i strenuli nas jako dobro. U centru tam je slika na zidovі, što ukrajinske, hrvatske srce, mi zajedno, to je jako prijatno. Mi smo Sloveniji, zbog toga puno je sličnog. Neki period govorio sam da nema razlika. Naravno da razlika postoji, ali ona je jako mala i zbog toga zgodno je to. Mi smo sinom jako zahvaljujemo fundaciji Nova Sutra zbog toga što ona nam je dala stan u kojemu mi možemo vesti normalni život, mi možemo raditi. Ja sada radim online u Ukrajini, imam mjesta i imam mogu. Sin može učiti se. Zbog toga mi smo vidim kako izbjeglice iz Ukrajine живуть u drugih krajinah i u drugih mjestах. I mi smo sretni što mi imamo mjesta gdje mi možemo normalno živjeti. I zahvaljujem Novoj Sutri za ovo.